Koncept pametnih gradova i upotreba savremene tehnologije čine život lakšim i jednostavnijim. Za razliku od razvijenih gradova u Evropskoj uniji, ovaj koncept u našoj zemlji još je u početnoj fazi. Mi uvijek poredimo gradove. Imamo neke smjernice kada dolazimo u manje gradove, jer svi gradovi trebaju neke smjernice. Vjerujemo da Sarajevo mora biti otvoreno za kreiranje ekosistema, što je prvi korak da dovedemo ovdje različite firme da bi se na jednom mjestu podijelila iskustva. Jedan od projekata velikog broja mladih, inovativnih ljudi koji razmišljaju o budućnosti i unapređenju života u pametnom gradu je i pametna kuća. Mi imamo jedan mikrobit u cijelom našem projektu i mi pomoću tog jednog mikrobita kontrolišemo određene funkcije našoj kući, na primjer otključavanje, zaključavanje vrata, otvaranje, zatvaranje kapije. Naš sistem se sastoji iz hardvera i softvera. Imamo hardver koji detektuje da li je vozilo na parking mjestu ili nije, plus imamo opciju rezervacije, to je stubove koji su implementirani u samo parking mjesto, i tu end userima, vozačima, dajemo opciju da prilikom plaćanja parking mjesta unaprijed nekih pola sata sebi rezervišu parking mjesto pre nego što su stigli tamo. Da bi Sarajevo išlo u korak sa svjetskim gradovima koji putem brojnih savremenih tehnoloških pomagala olakšavaju život građanima, potrebno je osim interesovanja mladih i investitora podstaći i interes vlasti.